Prvi program RTS-a najgledaniji je televizijski program u Srbiji i u novembru. Do kraja godine ostao je još jedan mesec, ali već sada podaci pokazuju da će RTS 1 biti najgledaniji i ove godine, uz najveći rejting i udeo u gledanosti u odnosu na sve ostale televizije u Srbiji. U novembru je svakodnevno uz naš program bilo više od 2,5 miliona gledalaca. U udarnom televizijskom terminu, kada je najveći broj gledalaca ispred TV ekrana, udeo u gledanosti prvog programa duplo je veći od druge po gledanosti televizije. Od 10 najgledanijih sadržaja u novembru, svih 10 prikazano je na prvom programu RTS-a. Najviše ste pratili sport, kvizove, domaće serije. Ili nešto u vezi one žene što su je prisluškivale? Nestala. I tokom celog dana naš informativni program. Na listi najgledanijih su i sadržaji zabavnog programa, kao i naše dokumentarne emisije. Ostanite uz najgledaniji program u Srbiji i u decembru, jer ćemo godinu završiti uz novu sezonu omiljene komšinice Radio Mileve Bodega iglom i novogodišnji program RTS-a.